Poštovani gledalci, dobar dan, pratite Vesti u podne. Nova runda dijaloga Kosova i Srbije na nivou glavnih pregovarača održava se u Briselu, a glavna tema je pronalaženje rješenja u vezi sa odlukom da se na Kosovu ukine platni promet u dinarima. U toku je trojni sastanak delegacija pod posredstvom Evropske unije. Sastanak je počeo oko 10 časova. Delegaciju Kosova predvodi glavni pregovarač Besnik Bislimi, dok delegaciju Srbije predvodi glavni pregovarač Petar Petković. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak izrazio uverenje da se privremeno održivo rješenje za pitanje dinara na Kosovu može postići uz, kako je naveo, fleksibilnost i kompromis obe strane. Kosovska policija zaplenila je kod mosta u Zvečanu veću količinu naoružanja, municije, vojne i policijske opreme, a uhapšen je bivši pripadnik kosovske policije. Na vanrednoj konferenciji za medije ministar unutrašnjih poslova Kosova Đelje Svečlja ovu zaplenu dovodi u vezu sa prethodnim zaplenama oružja na severu. Pripreman je napad na institucije Kosova, a pre svega na policiju od strane terorističke grupe predvođene Milanom Radojičićem, kazao je Svečlja. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani kazala je na samitu demokratije u Kopenhagenu da je za Kosovo realnost budućnost u evroatlantskoj porodici. Govoreći o pitanju članstva u Savetu Evrope i dijalogu, ona je kazala da je Kosovo izrazilo spremnost da primjeni sve sporazume, dok Srbija to ne čini. Svedoci smo nezaustavljivog napada na demokratske vrednosti od strane autokrata koji vide demokratiju kao direktnu pretnju svojim ambicijama, što je njihova želja da potkopaju demokratiju veća. To mora biti jača naša odlučnost da se borimo protiv nje. Ponosna sam što danas stojim na ovom podijumu da podelim sa vama tačku gledišta o istoriji Kosova kao priči o nadi, kao priči o demokratiji koja donosi rezultate. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani razgovarala je telefonom sa nemačkim kolegom Frank-Walterom Steinmeierom. Prema rečima predsjednice Osmani, tema razgovora bilo je članstvo Kosova u Savetu Evrope. Osmani je također rekla da članstvo Kosova neće biti samo pobjeda za ljudska prava, već i pobjeda za evropski kontinent i vrednosti na kojima snažno stoji. Zamjenik ministra spoljnih poslova Kosova Krešnik Ahmeti saopštio je da se pitanje članstva Kosova u Savetu Evrope nije našlo na dnevnom redu sastanka Komiteta ministara. Iako postoji podrška za članstvo Kosova, stav nekih zemalja je da Kosovo treba da prihvati nacrt statuta zajednice opština sa srpskom većinom i da ga uputi Ustavnom sudu, napisuje Ahmeti na Facebooku. Srpska pravoslavna crkva nikada nije bila, nije ni sada, zasigurno ni u buduće neće biti politička institucija, već jeste i ostaje duhovna majka pravoslavnih Srba, koja svoju duhovnu misiju neometano vrši u državama širom sveta. Srpska pravoslavna crkva ni u Srbiji, ni u drugim državama nema status državne crkve ili političke organizacije i zato se na nju ne mogu primjenjivati politička merila, saopštio je Sveti arhijerijski sabor Srpske pravoslavne crkve. Portparol Evropske unije Peter Stano izjavio je da je Kosovo prekršilo dogovor o zvaničnim posetama postignut u okviru dijaloga nedopuštanjem posete patrijarha Porfirija, prenosi RTK Live. Poseta patrijarha Porfirija Kosovu bila je notirana, dakle, o njoj je postojalo obaveštenje u skladu sa relevantnim sporazumima iz dijaloga i trebalo je da bude procesuirana, trebalo je da se realizuje. Odbijanjem njegovog ulaska, vlada Kosova nije samo prekršila sporazum o zvaničnim posetama iz 2014. godine, već je očigledno ignorisala važnost toga da Srpska pravoslavna crkva nastavi da bude u kontaktu sa delom građana na Kosovu. I to ide protiv fundamentalnih principa bilo kakvog multietničkog ili tolerantnog društva. Mi nikada ne propuštamo priliku da prenesemo svoje poruke i očekivanja, kao i naše nezadovoljstvo akcijama i odlukama pojedinačnih strana.
Ambasade Francuske, Nemačke, Italije, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država i Kancelarije Evropske unije na Kosovu zabrinute su odlukom vlade Kosova da ne dozvoli Patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Porfiriju i njegovim arhirejima da uđu na Kosovo i prisustvuju početku godišnjeg sabora Srpske pravoslavne crkve u Pećkoj patrijaršiji. Odluka vlade Kosova je u suprotnosti sa odredbama Ahtisarijevog plana koji jasno propisuje prava, privilegije i imunitete za sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, a ova odluka nije u skladu sa obavezama Kosova u dijalogu sa Evropskom unijom, navodi se u saopštenju Kvinte. Sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojoj će se razmatrati rezolucija o Srebrenici zakazana je za 23. maj. Rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija nisu obavezujuće, ali imaju političku težinu i odražavaju stavove članica tog tela o pitanju ili temi u vezi sa kojim su usvojene. Sukob Izraela i Hamasa 222. dan. Izrael širi ofanzivu u Rafi. Tenkovi su ušli u istočni deo grada. Ujedinjene nacije saopštavaju da je u proteklih 7 dana Rafu napustilo 460.000 Palestinaca. Bela kuća odbacuje tezu da se u Gazi sprovodi genocid. Zbog izraelskih napada i očekivane kopnene ofanzive, pregovori o prekidu vatre su u pat poziciji, ocenjuje Katar. Rat u Ukrajini 811. dan. Zbog oštećenja kapaciteta, u Ukrajini su jutros na snazi bile dvočasovne restrikcije. Moskva je saopštila da su ruske snage nad Krimom oborile 10 ATACMS projektila. Američki državni sekretar Antony Blinken poručio u Kijevu da Sjedinjene Američke Države približavaju Ukrajinu u NATO-u i da će je naknadno uvesti u alijansu. Novi ruski ministar odbrane Andrej Belousov poručuje da neće biti nove mobilizacije i da je imperativ da vojnici imaju najsavremeniju opremu. Srpski košarkaš Nikola Jokić dobio je svoju treću nagradu za najkorisnijeg igrača NBA lige. Komesar lige Adam Silver uručio je trofej Jokiću pre početka pete utakmice polufinala zapadne konferencije između Denvera i Minnesota. Narednih dana pravo majsko vreme sa čestim pljuskovima, do vikenda i vetrovito. Danas i sutra s kišom i pljuskovima, najviša dnevna temperatura do 19 stepeni Celzijusove skale. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.